ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في نار أما بعد Sva hvala i zahvala pripadaju Allahu subhanahu wa ta'ala. Samo njega veličamo, slavimo, obožavamo i samo od njega pomoć, uputu i oprost za naše grijehe tražimo. Koga on subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put, isključivo iz svoje milosti, takav je od upućenih. A koga Allah jalla wa ala ostavi pravednu zabludu, takav je od zalutalih. Svjedočimo da nema drugog Boga dostojnog, zaslužnog da se obožava osim Allah subhanahu wa ta'ala. To obožavanje, ibadet, bio veliki, bio mali, pripada samo Allahu jalla wa ala. I svjedočimo da je Muhammed alaihi salatu wasalam njegov rob, miljenik i pečat sviju poslanika. A zatim najistinitiji govor je govor Allaha jalla wa ala, Kur'an i Kerim. Najbolja, najpotpunija uputa je uputa Muhammeda alaihi salatu wasalam sunnet. Najgore stvari u vjeri su one koji ljudi uvodu. Svaka uveđena stvar je novotarija, svaka novotarija je zabluda, a svaka zabluda će nas povesti u džahenemsku vatru. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas uputi na ove prve dvije staze, na Kur'anu i na sunnetu, a da nas sačuva ove treće, odnosno bidata i svake vrste zablude. Allahume amin. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh, poštovani. Prije nego li krenemo sa komentarom novog dijela, odnosno ušli smo već u samu srž knjige, ja bih htio da obnovimo ukratko sva tri uvoda koja smo uzeli do sad kroz ta 11 dersa ili 10 dersa, samo da se prisetimo šta smo mi to učili svih ovih dersova, bez ulazeći u komentar, jer smo za svaku tačku koju ćemo sad nabrojati i kazati držali po jedan ders. Pa u prvom uvodu smo sreli da je šejh autor ove knjige, rahmetullahi alejh, naveo da moramo prvo da se bavimo sa znanjem, sa ilmom. Pa je objasnio koje je to znanje, koji je to ilm koje treba da bude, a to je da je to ma'rifatullah, da se odnosi za znanje, za spoznaju gospodara svih svjetova. Ma'rifatu dinihim, da spoznaš ili da naučiš da se baviš sa islamom, sa islamskom naukom, odnosno da naučiš šta to znači islam, odnosno svi njezini propisi, i da spoznaš marifetu nebijihi, da spoznaš, odnosno da se podučiš sa sunnetom poslanika alaihi salatu wasalam. U drugoj tačci je rekao da moramo, kad to budemo sve naučili, spoznali dobro se i čvrsto ubedili u to znanje, da moramo da radimo po tim znanju. Moramo da radimo po tim znanju. Treća tačka je bila pozivanje ili da'vetu ilaihi, da pozivamo u ono što smo naučili, ispravno, sigurno, čvrsto, uz jak yakin, i radimo po tim znanju. Na nama je da pozivamo, pa smo čitavo predavanje održali kako je to da pozivamo određene kategorije u islamu, u okviru islama, određene muslimane koje su malo zapostavili, neko je malo više, neko malo manje, ibadet ili obožavanje ili svoju cilj koju postoji ovdje na ovome svijetu. Pa smo isto također u tom dersu naveli kako to da pozivamo i oni koji to nisu, odnosno koji nisu muslimani. Četvrta tačka koja je mnogo bitna, a to je da imamo sabor ili strpljenje i istikamet na sve ove prethodne tri. Iako ovo možemo kazati da moramo da imamo strpljenje i da imamo istikamet, ustrajnost za bilo koje dijelo
koje činimo i radimo. Pa makar to možda bilo u našim očima malo, ali Allah voli ovaj ibadet, ovaj posebni ibadet koji ga ima u svaki drugi ibadet, a to je istikamet, a to je sabur. Pa kad dođu te poteškoće, pa kad dođe malo, kad otežavaju ljudi, pa ovako, pa onako, pa dobiješ kritike, pa dobiješ, neosnovane kritike. Kad su konstruktivne kritike, one su dobrodošle i one nama trebaju. I mi kao muslimani međusobno moramo i trebamo da se savjetujemo. Kakvim savjetima? Dobronamjernim, konstruktivnim savjetima. Savjeti koji držu mjesto. I sve to da bude popraćeno uz pravilima savjetovanja drugoga. Jer smo rekli, da nećemo, jer nije savjetovanje ispred svija brata muslimana. To je brukanje brata muslimana. A savjetovanje da uzmeš brata muslimana na kafu ili za ruku pa da mu kažeš ono što misliš da treba da mu kažeš. U drugom uvodu bili smo rekli da prvu stvar, odnosno šejh koji je napisao ovu knjigu, je da je Allah nas stvorio i da nas je opskrbio i da nije nas ostavio da budemo prepušteni sami na sebe. Ne, nego je Allah šta? Kaže, nego nam je poslao poslanika Muhammeda, alejhi salatu wasalam, pa kaže, komu se bude pokoravao, nagrada mu je obećana od gospodara, a šta mu je nagrada? Džennet. A komu bude otkazao poslušnost, takav će zaraditi džehennem. Pa smo i čitavo predavanje održali na ovo, šta to znači, kako to znači, koji su to načini i metode da budemo pokorni poslaniku Muhammedu alejhi salatu wasalam, kratkom samo jednom rečenicom, a to je da slijedimo, dosljedno da slijedimo sunnet, praksu, uputu Muhammeda alejhi salatu wasalam, a sve što budemo radili suprotno sunnetu ili ne do Allah, da budemo psovali, omalovažavali, grdili, ili na neki drugi način skrnavili sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme, zaradit ćemo džehennem. Pa da nas Allah sačuva od toga i da nas učini pravim, iskrenim sljedbenicima Muhammeda alejhi salatu wasalam. Druga tačka koja je pomenuta u ovom drugom uvodu je da Allah neće prihvatiti, Allah mrzi, Allah, gospodar svih svjetova, mrzi da mu rob njegov čini širk, da mu nekog pridruži u obožavanju. Šta je to? To da obožavaš Allaha subhanahu wa ta'ala, ali pored Allaha još nekog drugog. Pa smo objasnili vrste širkova, veličinu širkova, pa imamo veliki, mali, potajni, pa imamo javni, pa smo od sve to lijepo objasnili, da kažemo u tim crtama koje smo naveli i sve smo za to naveli i dokaze. Imamo sve to na internetu, pa koga zanima, ako nije prisustvo na ovom dersu vezano za ovaj najveći zulum, a to je širk, a to je da bilo šta od ibadeta, od obožavanja usmjeriš nekom drugom mimo Allahu subhanahu wa ta'ala ili pored Allaha nekom drugom. Danas Allah sačuva ovoga, pa kaže u ovoj tačci kaže autor da neće biti zadovoljan, neće prihvatiti, neće se Allah dželle ve ala pomiriti s time, neće ti oprostiti taj grijeh, taj širk. Naravno, kad kažemo neće ti oprostiti, to se misli da čovjek preseli sa širkom, da preseli sa određenim grijehom, a za vrijeme njegovog života na dunjaluku nije se pokajao. Ako se bude pokajao, to je već drugi propis. Nema grijeha koji gospodar ne može da oprosti. Nego je samo stvar kakva je tvoja teuba bila, kakva je tvoje pokajanje bilo, ono bilo iskreno, ono bilo ustrajno i tako dalje i tako dalje. I svakako kaže, ni bliski melek, niti poslati poslanik. Znači ne smijemo nikom, niti Džibrilu a.s., niti Muhammedu s.a.s. Mi njih poštujemo, cijenimo, volimo, uvažavamo i slijedimo. Ali mi njima ibadet ne činimo. Mi ibadet činimo samo Allahu dželle ve ala i nikom drugom. Treća tačka u ovom drugom uvodu je da onaj ko se bude pokorio poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i obožava jedino Allaha, znači slijediš poslanika sallallahu alejhi ve selleme i samo njemu činiš ibadet Allahu dželle ve ala,
nije dozvoljeno da bude u prijateljstvu, mavalat. Pa smo objašnjavali šta to znači mavalat, da budeš u toj potpunoj ljubavi, u potpunom pomaganju, iskazivanju neko naklonost i pomoć da pomažeš kome. Ako si sjedbenik i računaš se za sebe Muhameda, alejhi salatu vesselam, i smatraš sebe za muvahidom, za onoga koji Allaha jedino obožava, to dolazi od glagola wahada yuwahidu, a onaj koji to čini, Allahu čini jednoću, on se naziva u arapskom jeziku muvahid ili monoteist na našem jeziku. Ako si to, ne smiješ da prijateljuješ, da pokazuješ naklonost s kime? Sa hada Allaha wa Rasuluhu, sa onima koji se suprostavljaju Allahu dželle ve ala i njegovom poslaniku. Oni koji prkose, koji mrze Allaha, koji rade protiv Allahove vjere, protiv Allahovih vjernika i koji grde i psuju na sunnet poslanika alejhi salatu vesselam, koji sva svoja raspoložljiva sredstva koriste i najgore što je svojim srcima, jezicima i udovima tijela rade protiv ove vjere, protiv gospodara svih svjetova, time što ne vjeruju i tako dalje. To smo objasnili šta to znači da se suprotstavlja neko Allahu subhanahu wa ta'ala, koje su to kategorije. Pa je ovdje rekao, pa makar ti bio najbliži rod. Pa makar ti bio najbliži rod. A mi smo rekli da najbliži rod je roditelji, braća, sestre, djeca, hanuma, rodbina i tako dalje. Ali smo ovo lijepo, potanko, detaljno, podrobno objasnili da ne bi se upalo u neku zabunu da ljudi nešto nam dadu, da nam stavu kao etiketu da smo nešto pogrešno rekli ili da smo nešto, ne daj Bože, pogrešno prenijeli. Treći uvod, hanifijet, odnosno pravovjernost Ibrahima alejhi selama, pa smo tu objasnili šta to znači hanifijet, da je to ona prava, iskrena, da mu pravo, iskreno ispovjedaš vjeru samo Allahu dželle ve ala, onako kako je Ibrahim alejhi salatu vesselam iskazivao Allahu dželle ve ala. Pa da se uzličimo na ovaj prelijep primjer koji nam gospodar daje u Kur'anu Kerimu i kroz hadise, pa smo i za ovo, hvala Allahu uzvišenom, održali čitavo predavanje. Isto također u produžetku ovog uvoda je šejh naveo da onu koja je najveća stvar, najuzvišenija stvar koju je Allah dželle ve ala naredio svima nama, a to je tauhid. To je početak, to je sredina i kraj naše vjere. Sve se vraća na tauhid, svaki se ibadet vraća na tauhid. Sve što ti radiš od obožavanja i od dobrih dijela vraća ti se na tauhid. I ko bude dobro, ispravno, iskreno, sa ispravnim razumijevanjem razumeo ovu bit našeg postojanja, odnosno tauhid, ovu stvar, takav je od onih pravovjernih, takav je od onih, ako Bog da inša Allah, uspjelih na sudnjemu danu. A ono što je najviše zabranio, najopasniju stvar koju Allah dželle ve ala zabranio, to je širk. Pa smo pomenuli šta je to širk i sve njezine elemente, kako se dolazi da postaneš onaj koji čini širk, odnosno mušrik, da nas Allah sačuva od toga, da obožavamo pored Allaha nekog drugog ili ne do Allah, da obožavamo samo nekog drugog mimo Allaha. To je itekako ruši čitavo naše vjerovanje, čitavu našu vjeru, subhanallah, čitav naš iman. Pa je ovdje u kratke crte samo rekao šejh da je upućivanje molitve, dove nekom drugom uz njega ili pored njega ili mimo njega, to znači širk, iako smo mi čitavo predavanje održali vezano za ovu temu. U prethodnom dersu govorili smo o 3 pitanja koja će biti postavljena svakom jednom insanu kada bude došao u kabor. Kada dođe u kabor. Ono što je poznato i većina smrtnih slučajeva budu da se okopaju u zemlju. Evo da,
Pa imamo više načina prema mezhebima kako se jedan Allahov rob ili robinja ukopava. Pa smo mi učili u Medini da ima jedan dio se zove laht, to je jedan malo pokonsinski ovako s jedne strane vamo, pa se tu malo zavuče insan, ljudsko tijelo, pa se stavu dole daske, pa imamo raznih načina, ali ono što je kod nas ako Bog da je ispravno, što se radi, kako se kopaju naši, šta je meni cilj? Meni je cilj da kažem jednu fajdu. Ovo je lako da znamo, kad nam se kaže kabur, mi odmah zamislimo taj kabur od 2 metra, da kažemo, dolje u zemlji si zakopan si. Ali kabur se odnosi na svakog onoga koji preseli sa ovoga svijeta. Nije bitno kako će da preseli, nije bitno da li ćeš da ga spustiš dole u kabur, odnosno u grob, nego je bitno da ta čovjek preseli. Pa imamo slučajeve da insan izgori čitav, postane pepeo čitav. Takav se ne ukopava, nema uslova da se ukopa. Pa ima ljudi koji se udave u okeanima, u morima, takav insan istruhni tamo i ona i ova. Ali i njih, radi fajde ovo kažemo, i oni će biti pitani i oni imaju svoj kabur. I oni imaju svoj kabur i njima će doći ona 2 meleka. Kako se ova zovu 2 meleka? Hajmo da vidimo, da ne pričam samo ja. Hajde medresa, pazarska. 2 meleka koja će nas doći da nas pitaju. Prošli ders smo kazali. Ajde. Munkir i Nekir. Allah da vas nagradi. Obe strane su rekli. Munkir i Nekir, kako je došlo kod većine uleme, iako ima razilaženje za ova 2 imena, to smo napomenuli. Pa rekli smo i objasnili smo ko može, kako će čvrsto insan da odgovara na ova 3 pitanja. Rekli smo koji su to načini. Kako budeš živio ovdje, da li živiš po ti 3 pitanja, da li ti poznaješ ovdje na ovome tvom životu na dunjaluku, tako će ti biti i tvoji odgovori na toj prvoj ahiretskoj stanici, odnosno berzahu, odnosno kabur. Dobro. I evo dolazimo do prvog temelja, da kažemo malo dublje ulazimo u knjigu, a to je al-aslu al-awwal, prvi temelj, prvi asl ove knjige, kaže فَإِذَا قِيلَ لَكْ مَنْ رَبُكَ. Pa kada ti neko kaže ili kada te neko upita man rabuk, ko je tvoj gospodar, kaže فَقُلْ رَبِيَ اللَّهُ الَّذِي رَبَّانِي. A ti mu odgovori, moj gospodar je Allah, onaj koji me uzdigao, onaj koji me stvorio, onaj koji me odgojio, onaj koji mi je dao sve što posjedujem. O Rabbani se nije samo stvorio, nije samo ti dao, nego je, vidjet ćemo kasnije u komentaru, šta znači ovo. Pa ovdje kaže se فَإِذَا قِيلَ لَكْ, kada budeš pitan ili kada ti bude kazano. Nije rekao šejh u kaburu, nego ovdje nije ograničio, nego je rekao može to biti, u komentaru dolazi, može to biti i na ovome svijetu kad te god pitaju, kad te neko pita od Allahovih robova, bio on vjernik ili ne to, ona pita ko je tvoj gospodar, koga ti to obožavaš, ti kažeš Rabbi Allah. Mora ti bude odgovor i na ovome svijetu, jasan, čvrst, nedvosmislen, kažeš gospodar je moj Allah. Gospodar je moj Allah. Pa vidjet ćemo ovdje da dođe fekul. Ko uči arapski, ovo fe igra veliku ulogu. Kaže, kad dođe ovako u odgovoru, pa ti odgovori, ovo fe znači pa ti odgovori ili ti kaži. Ovo fe kad dođe, automatski moraš da dadeš odgovor. Nije za džabe ovo fe ovdje. Moglo je ovdje kaže kul. Nego fekul hoće da kaže autor ove knjige da ti nemaš nikakve dileme u ovom odgovoru na ovo pitanje. Da ništa se ti ne počneš da se razmišljaš i predomišljaš. Nego pa ti odman rekni. Odman, bez razmišljanja ti rekni gospodar je moj Allah, onaj koji me stvorio, koji me uzdigao.
I ovo je čisto radi jezika, da naučimo pomalo arapski, koliko islamski učenjaci vode brigu i ubacuju ove neke finese, ove male detalje koji su mnogo bitni, ko ona poznaje arapski jezik, šta ovo znači, koliko ova samo jedan harf fe znači u ovome davanju, u ovome odgovoru. Pa je i za to došlo kad te pita melek, odmah kažeš Allah. Odmah, bez razmišljanja. Allah učvrstio tvoj govor. Kako na ovom svijetu, tako i na onom. Pa smo rekli da nemamo šta da čekamo s ovim odgovorom. Nemamo šta da odugovlačujemo. Pa znaš kako je, pa ne. Ko je tvoj gospodar? Moj gospodar je Allah Jalla wa ala. Rab. Kaže Rabbija. Gospodar. Ovdje, ovo Rab u arapskom jeziku znači, kad se odnosi na gospodara, na istinskog gospodara, na Allaha Jalla wa ala, tumači se kao da je onaj koji posjeduje sve. Kao da je čitava, nego je čitava vlast u njegovim rukama. I čitavo upravljanje je pod njegovu komandu. Znači, kad čujemo riječ Rab i odnosi se za gospodara svih svjetova, moramo da znamo da to tumačenje tog imena je koje, da je on taj koji gospodari, vlada, upravlja i stvara sve ono što mi možemo da vidimo i ono što ne možemo da vidimo. Što mi znamo i ono što ne znamo. Znači sve ono što je stvoreno, stvoritelj je isključivo. Niko drugi osim ovaj Rab, odnosno Allah Jalla wa ala. Pa postavlja se pitanje, oni koji poznaju isto također arapski jezik znaju da su čuli da u arapskom jeziku može da se kaže Rabbul Bejt, gospodar ili vlasnik ove kuće, misleći se na nekog od njegovih robova, ili Rabbatul Bejt, domaćica te kuće, vlasnica te kuće, ili, hajde kažemo da prevedemo bukvalno gospodarica te kuće, možemo ovo da kažemo i za Allahove robove, ali razlika je u tome što ako dođe ovaj određeni član, ovi koji poznaju arapsku gramatiku, kad dođe određen član el, onda tat isključivo će biti za Allaha Jalla wa ala. Samo za Allah. Ne može da bude za Allahovog roba ako ima ovaj određeni član el. A uslov da bi ova imenica mogla da bude i za Allahova stvorenja, mora da bude bez el, toga određenog člana, i da bude u genitivnoj vezi, odnosno da nešto pripada nekome. To je ova, pa smo rekli Rabbul Bejt, znaju vi koji znaju arapski, da je to genitivna veza. A ovo Ar-Rab je ova određeni član, to se odnosi na onoga istinskog gospodara. Često smo pominjali u ovim dersovima da imamo mi ovdje ove gospodare, da kažemo, koji vladaju s narodima, najčešće, nažalost, nepravedno, i neka pripreme oni dobro odgovore Allahu Jalla wa ala, a blago se onim pravim, ispravnim, iskrenim predvodnicima, gospodarima kojim je Allah dao tu počast da budu vlasnici, vladari, i plus da budu ispravni prema svojim podanicima. Blago se. Jedan od njih znamo da mu je bilo i ime nadimak Emirul Mu'minin Omer radijallahu anhu. I svi oni Hulefau Rašidin, prva četiri prijesednika u islamu, odnosno halife, oni su bili pravedni vladari, pa imamo još drugih pravednih vladara. Dobro, idemo. Rabi Allah. Imenica Allah, ili lično ime Allah. Mi znamo, i to je opće poznato, hvala Allahu, da je Allah isključivo ime gospodara istinskog, ispravnog, onoga koji je samo on zaslužan da se obožava. I mi to, hvala Allahu, nekako nemamo, hvala Allahu, dileme oko toga. Ali, hoćemo da kažemo da učenjaci u arapskom jeziku se razilaze u tome da li ovo ime Allah ima svoj korijen od kojeg dolazi od nekog drugog riječi ili druge imenice,
Pa prvi kažu da ovo Allah dolazi od riječi ilah. Ilah, što znači u prijevodu Bog. Pa ovo Allah je došlo sa ovim određenim članom elif i lam, koji kad dođu el ilah bi došlo, bukvalno ketova. Ali Arapi radi lakšeg izgovora i tečnijeg dodali su i kazali su Allah. Pa se odnosi konkretno, mi znamo da je određeni član uloga, funkcija njega je da odredi jednu stvar ili nekog da odredi konkretno da znamo zašto se to radi. Pa kad kazat ako kažemo kitabun, el kitabun, da mi znamo određeno na koji kitab ili koju knjigu se odnosi. I ovdje ilah, Bog, el ilah, odnosno Allah, određeno znamo na kojeg se Boga misli. A kad tumačimo Allah, odnosi se na onoga istinskog Boga. Jer kako je došlo u šehadetu, ešhedu en la ilahe. Svako drugo božanstvo nije istinsko. Jel da? Svako drugo božanstvo nije istinsko. Ima ljudi obožavaju životinje, obožavaju ljude, obožavaju, kamenje, obožavaju i tako dalje. Sve su to lažni Bogu. I onda je došlo u šehadetu sa ovo ilah. Illallah. Osim s ovim konkretnim, s ovim jasnim i istinskim Bogom. To se odnosi za onoga istinskog Boga, a to je ovaj naš gospodar svih svjetova. Drugi učenjaci ili druga ta ulema kažu da ovo ime nema korijen, da je ono zasebno za sebe i da je to došlo tako. Ono što sam sreo analizirajući, tražeći, da je ispravnije ovo prvo mišljenje. Da se preferira ovo prvo mišljenje, da ima korijen riječ Allah, to je vlastito ime isključivo istinskog pravog Boga i niko nema pravo da uzme od njegovih robova to ime. To isključivo pripada samo uzvišenom istinskom pravom Bogu, osim Allahu. I zato kod nas to što sam potencirao je da kad kažemo Allah znamo odmah na koga se misli. A kažemo Bože, Bog, onda tu smo malo i skeptični radi nekih situacija i procesa koji su dešavali u prošlosti na ovim prostorima. Kao što smo rekli, Allah, ovo je najuzvišenije, najplemenitije, najbolje ime, Allahovo Božje ime koje je iz kojeg imena, iz ovoga imena, sva ostala Allahova lijepa imena i savršena svojstva se izvlaču. Ovo je osnova Božjeg imena i svi oni atributi, savršeni svojstva Allahova dželle ve ala i najljepša imena koje ćemo, ako Bog da, raditi ono što smo se zanijetili, molimo Allah subhanahu wa ta'ala da nas pomogne, a to je prije svake džume, da po jedno Allahovo ime, kad budemo u mogućnost, da komentarišemo i da se upoznamo sa našim stvoriteljem. To je najljepša stvar koju može da se nekom desi. Pa kažu u produžetku فَقُلْ رَبِّيَ اللَّهُ الَّذِي رَبَّانِ Pa reci, moj gospodar je Allah koji me je uzdigao, koji me je stvorio. وَرَبَّ جَمِيعَ الْعَالَمِينَ بِنِعْمِهِمْ Što ovo znači? Uzdigao je sve svjetove svojim blagodatima ili svojom blagodati. Znači, sve svjetove, sve ono što postoji, smo rekli, da je on stvoritelj, da je on onaj koji to uzdiže, koji stvara, koji potpomaže da opstane i koji kad on god hoće, kako on to hoće, u njegovom savršenom, potpunom znanju, dade da prekine neka stvar od njegovih stvorenja, da traje, da bukvalno ne stane, to je sve u njegovom znanju. Kaže nam ovdje gospodar svih svjetova da čovjek, da je isto također čovjeka stvara. Ali čovjek zna ponekad da se uzoholi malo, da se uzdigne pa da misli da je on centar svega, i da samo mi to postojimo, da nema niko drugi od Allahovih stvorenja. Pa gospodar nam kaže هَلْ أَتَا عَلَى الْإِنسَانِ حِينٌ مِنَ الدَّهْرِ لَمْ يَكُنْ شَيْئًا مَذْكُورًا Šta ovo znači? Zar je davno bilo vrijeme kad insan, ljudski rod, čitav,
Zato je odavno to bilo, pita gospodar svjetova. Nije to bilo odavno. Kaže, vi ste bili nešto što nije bilo vrijedno pomena. Niste bili, ko ste vi? Niko i ništa. Da nas nije gospodar stvorio, da nije nam gospodar uzdigao nas, potpomogao nas, dao nam šta? Živote. Pa zatim dao nam i upute. Kroz čitav historijat nas, kao ljudski rod, odnosno kroz čovječanstvo, slao od prvog čovjeka. Nije to prepustio gospodar svih svjetova tek tako nas, nego nas je od prvog našeg praoca obavijestio za našu cilj ovdje što smo. Pa je kroz vremenski davao njegove knjige, slao njegove poslanike, slao njegove izaslanike, da nam, našem rodu, kažu, stante, vi morate i vi ste ovdje isključivo šta? Da obožavate Allaha dželle wa ala. Pa ovo kad kažemo da Allah stvorio nas, uzdigao nas, potpomogao nas, misli se da onaj koji je Rabbani, misli se da onaj koji Allah dželle wa ala je prenio svoje blagodati na nama. Od samog starta. Allah te daje ko kaplicu. Pa nastanite u utrobi tvoje majke. Pa ti taj stomak, cijel ta mehanizam potčini. Bez da pita tvoju majku. Jer tvoja majka je majka. Ona je tu odabrana od nekog koji je mnogo veći, koji ima mnogo veću ulogu. Niti se pita da ćeš ti tu biti, niti se pita za tebe, hoćeš biti muško, žensko, hoćeš velik, mali, pa i to njezino tijelo, odnosno taj čitavi mehanizam stomaka, počini tebi, bez da je pita hoće li te nahraniti, hoće li te napojiti, hoćeš li ovako, pa poslije dade, nakon toga da izađeš iz tog mehanizma, iz toga stomaka, pa počini nju, dade ljubav u nju i dade joj brigu da vodi o tebi. I ovo su sve kako načini blagodati koje ovo Rabbani prenosi gospodar na svog roba. Jer ovo se ovdje očituje i vidi se Allahova briga prema njegovim robovima. Pa te polako uzdignu, pa te poduču da govoriš, da razmišljaš, pa te poslije pustu u životu. I kad sve to prođeš, imaš zdravo tijelo, imaš zdravova i imaš uputu, smjernice kako trebaš okončati i živjeti ovaj život ovdje na ovome svijetu. Pa što se tiče ovoga imamo dvije vrste. Prva vrsta je taj prvi tjelesni odgoj, prvo tjelesno uzdizanje, to je da Allah te stvorio, Allah ti daje hranu, daje ti opskrbu, odhranite, uzdignete u tom tjelesnom da si sposoban da možeš da budeš šta? Allahov rob, da si sposoban, kad je čovjek živ, zdrav, prav, on je mnogo lako da može bolje da obožava, jer je Allah, kako kaže, dva vjernika, slabiji vjernik i onaj jaki i draži onaj jači. Pa je na nama da budemo jaki, čvrsti vjernici koji će pomoć ovu vjeru Allahovu. A ova druga vrsta je to duhovno uzdizanje. Odnosno ovo što smo pomenuli, taj duševni ili duhovni odgoj, a to je da nam je Allah dželle wa ala dao uputu, dao nam smjernice preko sunneta Muhammeda alejhi salatu vesselam, slao knjige, Kur'an i omilio nam iman, omilio nam šta? Ibadet, omilio nam obožavanje Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa ovdje kaže وَرَبَّ جَمِيعَ الْعَالَمِينَ بِنِعْمِهِمْ. On je uzdigao i odgojio sve svjetove njegovom blagodati. On je, kako je on naš gospodar, kako je on naš stvoritelj, kako je onaj koji sve održava, nama kao ljudski rod također održava sve ono što je mimo ljudskog roda. Sve ono što mi vidimo, pa to su biljke, pa to su životinje, pa to su meleci, pa to su džini, pa to su kamenje, živa priroda i tako dalje. Znači svemu tome je gospodar isti. I to je jedan jedini. I zbog toga ne smijemo da činimo ibadet nekom drugom, jer nema drugog stvoritelja osim jednog jedinog stvoritelja. Onda kad on stvara ni iz čega, ali s razlogom, takav je jedino zaslužio da bude obožavan. Pa kaže da naš odnos treba biti prema njemu, takvom jednom jedinom stvoritelju, što kaže u produžetku, وَهُوَ مَعْبُودِ لَيْسَ لِي مَعْبُودٌ سِوَاهُ.
Šta ovo znači? On je onaj koji je moj, jedino onaj koji ja obožavam. Ili on je jedino božanstvo, moje božanstvo. Ma'budi, ovo i na kraju dolazi da je nešto moje. Pa se misli da je jedino ispravno božanstvo koje ja obožavam, to je Allah subhanahu wa ta'ala, taj gospodar, ovaj koji smo malo čas kazali, i da samo njega, lejse samo njega, nikog drugog ne obožavam pored njega uzvišenoga. Pa, koji su načini da, ili koje forme, oblike ne smijemo iskazivati u obožavanju Allaha dželle wa ala, a to je da ne smijemo da činimo ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala, a da pri tom ibadetu da tebi je to teško da činiš. Kaže, ovo samo radim što moram. Inače, da nije moralo, ja ovo nikad ne bi radio. Odeš da klanjaš, mučno ti da klanjaš. Nemaš, nemaš volju da klanjaš. Ili ne daj Bože da činiš ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala, ali usprkos, uz mržnju prema gospodaru si svjetova. Da ti je, pa što je ovo propisao 5 puta na dan? Da se ti u tvojim mislima, u tvom srcu nešto konfrontiraš sa gospodarom si svjetova. Pa što je ovo, što je morao čitav mjesec, mogu je 2 dana. Ovo nije ispravno obožavanje. Ovako ne smijemo da obožavamo gospodara si svjetova. I isto također ne smijemo da obožavamo gospodara si svjetova, a da se oholimo na tome. Ovo zapazite dobro. Da obožavaš gospodara si svjetova, pokoran si mu. Sve, činiš dobro, sve ibadete. Ali kad izađeš iz džamije, ohol, nadzmen, ponosit, nad kime? Nad Allahovim robovima. Ne, to ne smiješ, ne smije da ti bude rezultat tvog obožavanja, da ti postaneš ohol. Ne, nego kako trebamo obožavati gospodara svih svjetova? Ponizno, pokorno. Da obožavamo gospodara svih svjetova, kako smo rekli u prethodnim dersovima, da naše obožavanje bit će jedino ispravno ako ga temeljimo samo na ljubav prema njemu, na ljubav prema njegovom biću. I rekli smo da se Allah jedino voli posebnom ljubavi. Kakvom ljubavi? On se voli samo zbog toga što je on Bog, što je on istinsko božanstvo, zbog njegovog zata ili njegovog bića. A svi ostali se volju ne zbog bića, ne zbog tih svojstava ili uloga koji nosu u našim životima. Šta to znači? Pa smo dali jedan primjer da Allah je odredio da ti ta majka bude ta koja ti je sad. I ti je voliš zbog toga što ti je majka. Njezina uloga u tvom životu je majka. Da je Allah odredio neka druga žena ti bude, da ti je bila majka. Ti ne bi volio ovu ženu koja ti je sad majka. Bi volio tu drugu ženu ti je majka. Znači, ti je voliš nju zbog toga što je Allah odredio da bude ona tebi majka. U svojstvu. I također mi ne smijemo da pretjeramo i u ljubavi prema poslaniku Muhammedu s.a.v. Što mi volimo? Što smo rekli za poslanika s.a.v. Mi volimo poslanika s.a.v. iz 2 razloga. Ne zbog njegovog bića, ne zbog njegovog tijela, nego volimo njega zbog toga što je on Allahov poslanik. Što je Allah dželle ve ala od svija nas njega odabrao za najljepšu ulogu da može da ponese, na najljepši, najveći emanet da ponese, a to je da prenese Kur'an, da bude pečat svih poslanika. I drugi razlog što mi volimo poslanika s.a.v. je to što nam je gospodar naredio da ga volimo. Ako ti gospodar rekne, voli ovoga, odmah, bez problema. Možda tebi u srcu neće ti biti drag ovaj ili onaj, ako ti kaže gospodar da ti treba tog i tog insana da voliš, voli toga insana. I voli sve one insane koje voli Allah dželle ve ala. I vidjet ćeš kako ćete zavoliti onaj koji je iznad 7 nebesa, iznad arša. Jer vidjet ćemo često u Kur'anu da Allah voli određene skupine Allahovih robova. Pa ćeš i ti se trudi da prvo budeš dio njih, a i da voliš te robove koje Allah dželle ve ala voli. Koje Allah dželle ve ala voli. Od dalilu kauluhu ta'ala, a dokaz za ovo što smo sad rekli je riječi uzvišenoga Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, što često poznate ajet svima nama, prvi ajet
sure Fatiha, koji ga na svakom rekatu kažemo, pa je hamd je pohvala, da hvališ nekog. Da hvališ nekog zbog njegovih osobina i svojstva koje su pri njemu. A da se zahvališ nekom za nešto, znači mora da postoji neko dobro koji ti je učinio ili nešto ti je dao, pa mu se zahvališ. A ovo alhamdu, ovo sa određenim članom, to se misli na svaka onu pohvalu koja priliči i liči i doliči gospodaru svih svjetova, da ona samo njemu pripada. Alhamdu lillahi. Pripada, svaka hvala i zahvala pripadaju gospodaru svih svjetova. Evo ih ovi svjetovi koji smo pomenuli. Pa ukratko ćemo da kažemo da je hamd u arapskom jeziku ona hvalenje nekoga zbog njegovih osobina koji su realno pri njemu. Pa možemo da kažemo da imamo dvije kategorije hamda. Možemo odnosno da kažemo i za Allaha subhanahu wa ta'ala i za njegove robove. Možemo da pohvalimo nekog od njegovih robova. Ajmo prva je da ima dvije kategorije hamda što se tiče Allaha subhanahu wa ta'ala. A to je prva je šta? Obavezna. Svaki musliman je u toku dana obavezan 17 puta. Zapamtite, 17 puta da pohvali gospodara svih svjetova ovim ajetom što smo rekli. Zašto 17 puta? Jer u toku dana 5 vakata farzova ima 17 rekata. Pa, rekao nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nema rekata, nema namaza bez Fatihe. Pa je ovdje u obaveznosti moraš da pohvališ gospodara svih svjetova svakog dana 17 puta. A što više pohvališ gospodara, odnosno klanjaš sunnete, klanjaš, noćni namaz, duha namaz, onda si ga više i od 17 puta pohvalio. A druga je stvar pohvalna, a ona se odnosi, hamd se odnosi u svaku situaciju gdje te Allah počasti, gdje te Allah iskuša, da kažeš alhamdulillah. I ona je pohvalna, ali nama preporučena da je što više izgovaramo, jer će nam gospodar i više uvećati bereket u našim životima i poređat će stvari onako kako on najbolje zna da ih poređa u našim životima. Što se tiče Allahovih robova, da li možemo da pohvalimo? Rekli smo da možemo, ali isto također ima dva uslova kad budemo hvalili. Prvi je uslov da toga što hvalimo mora to što iznosimo da je istinski ili realno pri njemu. Ako kažemo taj je brat mašallah dobar, onda mora tu osobinu da ima dobrote. Ili on je mašallah odličan u sportu, da on stvarno bude pravi sportaš. Ako on to nije, onda ne smiješ da ga hvališ. Nego ono što je realno pri njemu, možeš da kažeš da ga pohvališ. I drugi uslov je da ne smijemo da preteramo u tome. Ne smijemo da preteramo u pohvalama ljudi. Ne smijemo da preteramo u tome. Jedino ako možemo kazati takozvano preterivanje pohvale, možemo samo prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Prema ljudima ne. Ali eto, rekli smo da možemo. Pa eto, imamo ovaj šukr. Čuli ste, odnosno zahvalnost, da se zahvališ, a definicija njegova je da kad ti neko nešto dadne od njegovih blagodata ili ti učini neko dobro, da se njemu zahvališ riječima hvala ti, brate. Zašto? Ili šukran lek, onaj na arapskom, da mu se zahvališ. Zašto je rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, men la yashkuru Allaha, men la yashkuru nase, la yashkuru Allaha. Ko nije zahvalan ljudima, nije ni Allah. Ovo je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže isto također u drugom hadisu, men lem yashkuru qalili, lem yashkuru al-kathiri. Onaj koji nije zahvalan na malo, takav neće biti zahvalan i na mnogo. Tako je da nas, kao vjernici, moramo da imamo ovu osobinu zahvalnosti prema drugima kad nam učinu dobro. Kad ovdje je došlo nas, nisu rekli muslimanima da se zahvališ, nego čitavom ljudskom rodu. Pa ako god od ljudskog roda ti učini neko dobro, to bilo muško ili žensko, musliman ili nemusliman, i tako dalje, mi mu se moramo
ako hoćemo biti zahvalni Allahu dželle ve ala, mi mu se moramo zahvaliti prema uputama i riječima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zadnja stvar s kojom ćemo završiti ovo naše predavanje, gdje kaže autor knjige وَكُلُّ مَا سِوَ اللَّهُ عَالَمٌ وَأَنَا وَاحِدٌ مِنْ ذَلِكَ الْعَالَمِينَ. Šta ovo znači? Ovo znači sve osim Allaha je svijet. Sve osim Allaha je svijet, a ja sam jedan ili ja sam dio tog svijeta. Od ovih Rabbil Alamin. I ovdje alemin odnosi se na sva, ko što smo u toku čitavog dersa potencirali, odnosi se na sve ono što mi znamo i što ne znamo, što smo čuli, što smo nekad dobili informacije da je postojalo, što postoji, što će postojati, da je gospodar svih svjetova isključivo samo Allah dželle ve ala. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da vas nagradi za pažnju, za dolazak, za ustrajnost koje dolazite. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da se koristimo od ovih predavanja i od ovog predavanja i molim Allah subhanahu wa ta'ala da budemo ispravni, iskreni vjernici u Allaha subhanahu wa ta'ala, da naše vjerovanje ni sa čim ne pomiješamo sa onim što Allah dželle ve ala nije zadovoljen, nego iskreno, ispravan, čisti tauhid mu u svakom trenutku iskazujemo i molim Allah subhanahu wa ta'ala da vas pomogne u hajru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.